ماء العين خذ ماء العين خذ ماء العين لها حبرا واجعل أجفاني واجعل أجفاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Počnemo s imenom Allaha subhanahu wa ta'ala, neka salavat i salam na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, ashabe, na sve njih koji ga slijedi do sudnjega dana. Kad je kraće druženje, onda ljudi više od toga zapamti. Jel' tako? Primjera, hudbe poslanika sallallahu alaihi wa sallam nisu, da kažemo, u 99% slučaja bila duge. Znači, hudba petkom trebaju da su veoma kratke, da se kaže nešto što će ljudi shvatiti i ponijeti svoju kući i to prenijeti nekom. Zato je od fikha da bude hudba kratka, a da učenje bude malo duži. Danas je obratno. Danas uvijek kući izađaju koliko dana hudbe, a znaju da nekad hudbe pojedinima biti malo i druže. Ili skratiti jedno i drugo. Skratiti jedno i drugo. Tako i na drugim druženjima, često ljudi sjedi, jel tako, međutim, kad se puno toga napriča, da čovjek ne može da to zapamti. To je sigurno tako. Osim ako ima Buharija tu i drugi mama koji mogu da zapamti ono sve što čuju, pamti, jel tako. Ako ima neko s desne strane priča, mora da će tuho da neće, jer će to pamti, pa će to izmiješati sad iza. Jel tako. Pa zato mi, kad je pitanje moj način, znači predavanja, jel da bude kraće, da mi mogli što se, da mogli pribraniji, iako, ako ljudi nauči i naviknu, može biti predavanje 2, 3, 5 sati, nije problem. Znači nije jedno pravilo da kaže, mi smo ispitivali ljude, pa čovjek je 45 minuta više nije, pa su odredili, nije to baš tako. Jel tako, nije to baš tako. Ono možda u jednoj temi, koja je baš tema, hajde, može se pričati. Ja tako, međutim, ljudi ako su od onih koji traži znanje, onda počinu svoje znanje tražiti nakon što slanjaju saba, pa to ga traži, kakavno traži, uči, slušavaju jedne druge, slušaju, i onda oni možda pronose druge od saba do podne, od ponedjeljka do Indije, do Akšama, do Jacije, do pola noći, pa malo spavaju i sve tako. Iz dana u dan, tako od 10, 20, 30 godina. I gdje onda ti 45 minuta? Jel' tako? Ali kad smo mi u pitanju, mi smo to nekako sveli na još kraći. Poslanik sa vas spominje nestanak planina sa svojih mjesta. Nestanak planina sa svojih mjesta. Od Semure, hadijskog Taberija, kaže, neće nastupiti sudnji dan sve dok se planine ne pokrinu sa svojih mjesta i dok ne vidite krupne stvari koje ranije nikada niste vidjeli. Da me pokušala da znači šta znači pokretanje planina, da li zaista njihovo nestajanje, propadanje u zemlju, ili će, jeli, i ono što će se dešavati u budućnosti, to je u današnjim danima, da se radi mašinama i ne znam šta se već pravi, putevi niskog granja, visokog granja, da se radi, da se brda ruše, da se brda sklanjaju i da se gradi na tim mjestima, jel putevi, jel građevine, jel tako, da će kao te planine i mjesto uglavnom nestajati sa lica mjesta. I mislim, danas svjedoci da se zaista tako danas na mnogim mjestima i dešava je tako. Znači, hajde iz primjera koji slijedi nakon ovoga ono što se događa na arapskom poluostru, znači što se događa u dva harama, naročito u Mekke. I ove stvari koje mi smo vidjeli, da su tu tunjeli, da su tu mostovi, da su tu, ili tako, mnoge građevine, uglavnom nešto je što je teško da kažemo, da odredimo da je to lično to, ali poslanik sam se upućao da će biti promijenjena i u samoj izgledu prirode, je li tako?
Pa sljedeće što Allah poslanik sallallahu spominje jeste ono što mi mogli kazati da je podizanje velikih građevina i nebodera u samoj Mekki. U samoj Mekki. Ibn Amr kaže, hadise kod Ibn Šejbi i Ezrehi ga prenosi, kaže da je Hasan, kaže kakvi ćete vi biti kada srušite Kijabu, ne ostavljajući kamen na kamenu. Pa kaže sahabi, a mi tada u islamu? Pa kaže da, vi ste tada u islamu, znači vi ste muslimani. Pa kaže šta onda, šta će se dogoditi? Pa kaže mi, potom će se izgraditi ljepša nego što je bila. Znači biti renovirana Kijaba, jel? Kaže, pa kada vidite da su u Mekki kopaju kanali i vidite velike građevine koje nadvisuju najviše vrhove u Mekki, znajte da vam se primakao sudnji dan. Ako podam hadis, jel zaista se ono dešava u Mekki, podaš prvi hadis i drugi hadis. Jel tako? Ko je bio prije 10 godina hađija u Mekki, Meku ne može poznati. A našto ko je bio prije 20 godina, ne može vjerovati da može se nešto tako uraditi i ljudi ne poznaju Meku. Znači ono što najmene mogu poznati to je Kijaba, sve ostalo ne znaju. Sve ostalo ne mogu poznati. Znači brda koja su bila oko Harema i u Mekki više i nema. Ona su poravnata. Kanali, ono što spominje, da li su to vjerojatno, znači Mekka je sva šuplja, sve su tunjeli u Mekki, jel tako, onaj se pravi. I danas imamo, jel tako, ovaj građevine u Mekki, koje zaista više od najviših brda koje se nalazi u okolini. Ta brda nismo mogli vidjeti sa velike daljina, danas onaj sad možete vidjeti, Allah zna što najbolje zna sa kolike daljini. I poslanik sam vas sada nagovještava. Kurejšteviće, još prije poslanika sa Vaseleme, odlučili su da renoviraju Kijabu. Međutim, desio se požar i sad treba Kijabu renovirati. Što znači renovirati? Treba je srušiti i napraviti drugu. Sad Kurejšteviće je došla i kažu, jeli, trebamo kamenje srušiti. Onaj dio što je bio drveta, to je lako, to je izgorilo, ali treba se novi temelj udariti i ne smije niko. Treba uzeti krampu pa srušiti Kijabu. I uglavnom jedan od, ne mogu se sjetiti, kaže ja ću odlučiti, dođe do onog kamena i ovi svi sa strane, svi pobjegli. I sad dok je ovaj oborio prvi kamen, sve čekaju šta će ga strefiti. Drugi kamen, treći kamen, vi će, moj dragi, ovo je tvoja kuća, ja nisam ovo došao, nego sam ja došao da je popravim. Pa kamen, po kamen, vidi kamo nije ništa, onda mu pomogu. Dok nisu došli, do glavnog temelja, do jednog velikog kamena, koji kad su oni tijeli da pomjeri, jednu veliku stiku da pomjeri, kako se malo mrdnuli sa temelja, znate kad je velik kamen pa ga malo jel, pomakniš, kaže veliko svjetlo izbilo iz ponjega prema i sastavilo se na besima. Pa su oni prepali, pobjegli i onda su vratili kamen i kažu ovo je znak da mi to ne trebamo dirati. I onda su zidali Kijabu. Pošto je Kijaba bila šira nego što je sada, jel, temelji, kažu, hajmo skupiti alimeta koji je šta? Halal. I dođi, kad su oni skupili mjeta, kaže, ne, evo, mi je dovoljno onaj, para da je napravimo stanje temelja. Pa Kijabu malo šta? Skratili, služili su im, ali znači. I onda danas vidite što vidite, onaj zove Hidžr, jel? Zove ga Hidžr Ismail, znači dio, onaj, Ismailu, mada ga narod tako zove, ali to nije ispravno, samo se zove Hidžr. Znači, to je taj dio koji je bio danas Kijaba. To je bilo te godine, jel? Drveće nisu imali, nema tamo bukala i marika, nego se jedna, ne znači jasno, da se jedna od lađa, od brodova na sukal, negdje dole kod Džide, i onda su oni otišli dole i one grede od lađe su donijeli i sad od dijelova tog broda su napravili drvini dio Kijabi. I renoviranja je bilo u toku, jeli,
u toku ovih 1400 godina, sve do kralja Fahda, to je 1400. godine, otprilike 1900 i koja dođe, 80-a, negdje otprilike, tako 90-a, 80 i neka, ne znam tačno, odlučio se da renoviraju Kjabu, da je renoviraju. I onda treba srušiti Kjabu, prvo ne dati narod, drugo, ko će se sud da sruši. Pa su oni su Kjabu zagradili, Kjaba se nije vidjela od onih skela i znate kako se zastri. Pa su oni dio po dio Kjabe, kako jedan dio sruše, drugi dio šta? Napravi. I oni se ne treba, neću niko od radnika da dira. Pa kaže, i oni kad su došli do tog jednog kamena, kad su ga htjeli da ga pomiri, ta svjetlo se izbila iz toga, jer sastavila sa nebesima. Pa su svi razbižali se. Ovo oni govore, su nazvali kralje, Fahda, pa kažu, šta ćemo da radimo? Kažu, ne diraj ništa, samo to zamateriš, nastavi na to zidat, tako dalje. I Kjaba je u to vrijeme potpuno srušena, pa je napravljena nova Kjaba. Ono što je trebalo dođe kao grede gore, ne treba više lađa, sad imamo, može se dobiti. Pa su oni raspisali onu, kako su ovi? Tender. Da treba biti, čini mi se, 10 greda koje treba da odbiže, koliko je širina Kjabe, 10 metara da bude dužini, koja će biti metar sa metar. Jedna greda, metar sa metar, dužini 10 metara. A znači to su one, ako uzmemo mi naše stare marke koja je Strugarska odvukla, mi bi tad imali šta ponuditi. I bilo bi bosanske grede ugrađene u Kjabu. Ali Austrugari su i Tito sve odvukli. Onaj, i ne mogu sjeti Švicarska, Novi Zeland, ne mogu sjeti koji je dalje Novi Zeland pobjedio, pa su te grede dovukli i postavlja, to je kuhano neko, ne znam koja drveć. Uglavnom, ono što je napravljeno 1400. godini, radnici su dali garanciju da 1000 godina naredni ne treba Kjabi ništa rada, se nikad neće po pitanju ovi prirodni jeli, promjena i nečega da se neće nikada ništa dogoditi na nju od harava, jeli, da se nešto se pokvari ili poremeći. I onda se, jel, Kjava je renovirana, prave se neboderi, poslani sam se nam to na najavljeno govještava, jel tako. Ali ovdje što je ona interesantno, da kaže kad se budu pravili tunjeli, kad budu se pravili satovi, danas je onaj sat više zanimljiviji narod neki Kjava. Znači, nije niko se ne skakve Kjavi, jel tako, rijetko. Jel ga po satu. Pa je postoji isto u kip. Da se ne bojimo politike, rekli bi treba ga sruštiti tako. A nisu političari. Onaj. Pa poslanik sam spominje da je, kaže, kad se to dogodi, približio vam se, znajte da nas je približio sudnji čas. Jel tako? Sljedeće što Allah poslanik sa Allahom sam spominje jeste nove vrste prevoznih sredstava. Ja tako. Hadis je kod Ibn Hibana, od Ibn Umara, da kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pred kraj svijeta mog umeta, ljudi će sjediti na sjedalo, nešto što je slično jahalcama. Kaže kežbahir lihal, nešto što je poput jahalica, znači sjedne i ono, jeli, kaže ide, jel kreći se. Kaže, izlazit će kraj vrata svojih džamija, a žene su im kasijat, arija, žene su njihove, žene su, kaže, obučene, otkrivene ili obučene gole, jel? Onaj... Komentar danas kaže da su to, jel, nova ova sredstva kada su koristili auta, da li su vozovi, kamioni, avioni, tako nije bitno, jel tako? Ljudi će koristiti nova sredstva, nova prevozna sredstva, nove jahalice, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem to šta jasno spominje, s njim što nije rekao koja su, jeli, ljudi kad traži, kaže da li je Allah zabranio alkohol, da li je zabranio cigare, da li je zabranio neke stvari, kao da bi trebao, Allah je samo reći u Kur'anu, zabranjeno je Malboro, zabranjeno je Patija, zabranjeno je 57, da tako, nije takav šerijat. Ako je nešto zabranjeno što šteti zdravlju, kada je zabranjeno ono što šteti zdravlju. Sad kažu s te strane, dokazano da Pepsi šteti zdravlju.
Ako šteti zdravlju, svakako da je zabranjen. Ako med šteti čovjeku zdravlju, on će mu biti zabranjen. Jel tako? Znači, mora biti općenito, ali šta god čovjeku šteti zdravlje. I on to uzima. Da li jede, da li nešto koristi sa tim, čovjek bi trebao da to šta? Ostavi. Možda koristi svijeću koja ima nekakav unutra mast ili otrov nekakvi. Znači, nemoj tu svijeću koristiti, ako nije struje koristi nešto. Ako nisi što drugo, jel tako? Pa s te strane, poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje nova sredstva, ali kažemo, ne kaže se nikada da su to Porsche, da su to, ne znam, bicikle, da su to motorči, nego se jasno ukazuje da će biti tu i neki prirodnih sredstava koje ashabi nisu vidjeli. Sljedeće što Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje jeste sećda, da je jedna sećda vrijednija od dunjaluka i ono što je na njemu. Hadis kod Buhari i Muslima od Ebu Hurajre, da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, umnožit će se imetak, tako da ga niko neće htjeti uzeti, sve dok jedna sežda ne bude vrednija od dunjaluka i ono što je na njemu. Ovo je dio hadisa u kojem poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje dolazak jeli Isa alejhi selam. Kaže, tako mene ga učio ruci moj život, kaže, samo što se među vas nije spustio sin Merjemin kao pravedni vladar, pa će slomiti krst, ubiti svinju i ukinuti džiziju. I onda kaže, umnožit će se imetak, da ga niko neće htjeti uzeti sve dok jedna sežda ne bude vrednija od dunjalke, ono što je na njemu. Da li je sežda, on misli se na bukvalno na seždu, se misli namaz, nije uopšte bitno. Jel tako? Ebu Hurajre na kraju ovoga hadisa, uči ajet, pa kaže, ako hoćete, učite. Kaže, nema ni jedno, dio ajet uči, kaže, nema ni jedno od ehlul kitablji koji neće u njega prije svoje smrti vjerovati onako kako ja treba vjerovati. Misli se da će vjerovati u Isa, ali i sam. Kad Isa se nam dođe, tada će oni, ehlul kitablji, tada će povjerovati u njega, tako. Kad je pitanju džizija, kaže, on će ukinuti džiziju. To znači, neće se uzmati džizija. Ima da budeš musliman ili ne treba nama džizija tvoja. Ha? Zato će islam ući onaj bezi azizin ov bezuli zelin. S ponosom ili ćeš biti ponižen. Jel tako? Dunjaluk neće tada trebati ljudima. Za vrijeme Isa alejhi selam fitni koji će dogoditi, mi se već približavamo nekako i velikim proznacima po pitanju ili tako, ovo što smo do sad govorili. U to vrijeme, znači kad dođe Mehdi, kad dođe Deđal, kad dođe Jeđuđ, Međuđ, Isa alejhi selam, bit će puno ratova, bit će puno ubistava. A nakon toga Allah šan će od ljudima tvrt bereketa. Da će ljudima i dunjaluk. Ja tako. Bit će toga toliko da narod neće to htjeti uzimati. Prvo, kažu zbog skromnosti, znači ljudi koji budu u to vrijeme živjeli i ono što se bude događalo, bit će zaista dobri vjernici. Jer u to vrijeme, znači, nema gledanja ono jedan naprema jedan, ti pušku, ja pušku. Ne. Mi vidimo danas da neko ima toliko tehnologije, toliko nauke, toliko atomskih bombi, nuklearnih bombi, nekova juna, a na drugoj strani da neko nema osim lovačku pušku. Znači, nema mjerila tu, kad je u pitanju, ni broj, ni oprema. Nego samo može Allah šanu dati svoju pomoć. Da ono što je kod tebe ne radi, da ono što je kod tebe ne puca, da ono što je kod tebe nije ispravno, nego Allah šanu da, jel se otvori zemlja, jel dođu baje, jel dođu skakas, jel će nešto dogoditi, jel zemlja tresi, jel vatra, jel meleci. Znači, nema u jednoj ekipi dobri igrač, u drugoj igrač. Ne. U jednoj ekipi će biti dobri igrači, dobri vjernici, goloruki, na drugoj strani
slabi ljudi, slabi vjernici, nevjernici, pune ruke oružja, puno dugmadi, puno letelica, ali to neće koristiti. Pa na kraju, kad ti ljudi pobjede, bit će puno imetka. Jel' tako? Pa neće, ali ljudi neće znati taj imetak. Prvo što će biti to skromni ljudi, i s jedne strane, što će ljudi shvatiti, kada je već došao Mehdi, i vidjeli Teđala, vidjeli Jeđuđ i Međuđ, sa njima i sali se vam, ko što sam ja sa vama, kažu, ovo je znak da je sunji dan blizu. Šta ćemo mi sad? Treba zikrima, samo ikad, subhanallah, alhamdulillah, akbar. Jel' tako? Šta bi ti sada kažeš, samo što nije sunji dan, evo zlata, evo auta, evo ništa ne treba. Samo daj da se zikri, da se čini. I bit će jedna sežda, da kažeš stan, da ja učinim jednu seždu, ili da klanjam dva rekata, nije bitno, a sve što ima na dunjalu, to će biti šta vrijednije toga. Tako. A danas sam vašom sačuva fitne in vreda koji će se tada i prije toga dogoditi. Sljedeći, što Allah poslanik sam spominje, jeste da će svi vjernici se okupiti u Šamu. Da će se svi vjernici okupiti u Šamu. Nekako smo pitanje imali preznak, a blizu smo onoga što se događa danas u Šamu. Dual Amr, hadis kod Ibn Abi Šejbe, kaže doći će vrijeme kada neće biti skoro nijednog vjernika, a da neće doći u Šam. Šta je Šam danas? Sirija? Palestina, Jordan i? Liban, je li tako? To je taj dio što je Šam. Uglavnom sredina mu je negdje oko Damaska, je li tako? Hadis koji kod Tirmizije, od Mavije ibn Kurre, kaže poslanica spominjuje stanovnike Šama, spominjuje Šam. U Šamu je veliki bereket, je li tako? Ali kaže, kada se pokvare stanovnici Šama, tada neće biti dobra kod vas. Znači, nije više dobra za vas. Kaže, a ostat će skupina iz moga umeta koja će biti, kaže, pobjednička i neće joj naškoditi oni koji ih ostave sve dok ne nastupi sudnji dan. Sve dok nastupi sudnji dan. A od Ebu Derde, hadis kod Ahmeda, kaže, uistinu tabor muslimana na dan velikih bitaka, velikog rata, će, kaže, biti u Guti, kraj Damaska, a Guta je jedan od najboljih gradova Šama, kaže Allah poslanik, sallallahu alaihi sallam. Ovo što danas događa, ne misli se na ovaj događaj, jel? Ne misli se na ovi događaje. To će biti drugi ratovi gdje će, Allah što najbolje zna, danas vidimo, s jedne strane imamo zapad i daleki zapad, imamo istok i bliski istok, imamo Japan, Kinu, imamo gore sjever Rusiju, imamo Irance, imamo dole Korejce. Allah što najbolje zna, ha? Znači, Šam će biti taj gdje će se odigrat, ne znam da li ispravno da se nazove treći svjetski rat, ali nije bitno. Jeli? Da kažem, gdje se vodio drugi svjetski rat? Drugi svjetski rat vodio se? Svugdje. Nije znam da vodio u Evropu. Ali bi se zvao evropski rat. A vodili su ga i Kinezi, Japanci, vodili su ga i tako, prvi svjetski rat, gdje se vodio? Vodio se tako na raznim stranama. Šta je radio Novi Zeland u Turskoj, u Istanbulu? Šta će oni tu? Ko je njih zvao? Šta je njima interesantno? Pratili ste? Kad se pitao Čanakale, ko ne zna šta su Čanakale? Radilo su u istoriji, samo na istoriji kada je to Čanakale, jer je to poznatije kod Turaka u islamskoj istoriji kao Čanakale, nego Galipolje. Ali Galipolje oni zovu samo na određene bitke koje se dogodile, bitka na polju tom, jel, kad su oni iskrcali pa krenuli prema Istanbulu. To je onaj kanal koji ide iz Sredozemnog mora prema Istanbulu. Ali prije Istanbula, znači ima jedan grad na kanalu koji zove Čanakale. Kad su oni krenuli brodovima, zaustavljeni su u tom mjestu. I onda su prošli danas, nas, vjerojatno, ovo ne bi bila, vaš najbolje zna. Isto ko što kada je poslanio sam na Bedra, ako bude poražena skupina,
Neš, Allah moj, neš biti više Boža na zemlji. Pa kažemo daj da nije Helenice. Na tom će, u tom članku ko je učestvovao? Njemačka i Turska su bili saveznici u Prvom svjetskom ratu. Bili su i u Drugom svjetskom, muslimani su bili sa Hitlerom u Drugom svjetskom, nije protiv njega. Koga možete vidjeti sa Hitlerom, vidite Ahmedije. Ili lažimo. Znači, Švabi su uvijek volili muslimane, ne znam što danas mrzi. Voli da nas znam. Znači, Britanija, Francuska i tako dalje, vodi rat protiv Njemačke i Turske. Ali u savezničkim brodovima su iz Novog Zelanda. Mel Gibson, kako se zove, Mel Gibson? Ha? Bolje da ne znamo. Na Galipolje koji je došao iz... Je li iz Australije ili Novog Zelanda? Iz Novog Zelanda? Ha? Iz Australije je došao. Šta je radili Novog Zelanda? Australci, Japanci, tako da je, šta će oni u Tursku? Pa će se ljudi okupili da sruši Tursku. 914. 15. 16. Pa nisu uspjeli, pa nije Njatak uspio, pa neće niko ni uspjeti ništa. Jel' tako? Ali ono što slijedi nakon toga, je Šam. Nakon, i vidimo danas da je to nekakav, da kažemo, mini početak. Ljudi misle da je ovo što se desava fitna. Ne, tek ono što dolazi bit će fitna. Ovo je u uvodu fitna. Jer uvijek vam pogledaju 2-3 milijuna, ne, kad bude ginilo dnevno 1, 2, 3, 5, 100 milijuna dnevno, ta će biti malo fitniji. Ako bude ginilo dnevno 1, 3, 5 milijuna, ta će biti malo više fitniji. Jel' tako? I sami oni nekakvi kolovađe kažu, puno je narod na zemlji traga smanjiti na 500 milijuna, 300 milijuna. Znači, ako smanjimo mi na 300 milijuna, za 2 godine ćemo imati 10 milijardi. Znači da treba pobiti 10,5 milijardi ljudi. I ne možeš ih pobiti kao koliko treba vremena po ovim ratovima. To treba sredna brzaka. I danas kad gine, prije kad pogine čovjek, tako, to je toliko bilo zanimljivo, a vidimo da danas gine hiljade ljudi dnevno. Hiljade ljudi danas umire od gladi, djeci. Kažu da je tako da je umrlo danas dvoje djeci od gladi u svijetu. Šta bi ti rekao? Pa ne, šta je to? Ali umire 20.000 od gladi, pa dobro. Ko ono, ovo zanimljivo. Ono, ko zanimljivo, ono, pa dobro, ništa. Zato neće biti zanimljivo dok ne bude ginulo dnevno na nekoliko miliona ljudi. Ta će biti malo više fitniji. Jel' tako? I mjesto gdje će se okupiti istok i zapad i sjever i jug, to će biti Šam. I na kraju ovo poslanik sam kazio stvar da će mnogi vjernici se okupiti u Šam, ono što i ostane. Jel' po Australiji, jel' po Njemačku, jel' po Bosni, jel' na drugim mjestima. Ono što najbolje zna, znači, kaže skoro da neće biti, znači bit će na drugim mjestima, ali većina ljudi će im smana biti u Šamu. Šta će do tada biti, ali što najbolje zna? Ovo danas što radi Šije, što radi mnogi po Šamu, to je, kažu, jedan mali, mali uvod u ono što slijedi. Zato mnogima danas nije interesantno što se događa. Ko je? Aha, ma ništa. Čekamo da oni završi jednu i drugi, pa imamo da treće, pa imamo četvrti. Pa... Dok završimo s masa šijama, pa onda smo s masa takvirovacima, pa takvirovati sa, između sami sebe. Pa ko je u kom opanci, kom obozi dok to ne dođe? Ha? I onda onaj će se desiti ono što će se desiti. Da kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da će biti ostati jedna pobjednička skupina koju on neće naškoditi oni koji su i ostali, a tada će nastupiti. I jel, sudnji dan. Guta je dio, zove Guta Damaska, znači ona blizu Damaska je Guta, da li je to, ne, ja ne znam da li je spojena s Damaskom ili nije, uglavnom negdje je blizu Damaska ili možda još danas dio Damaska, ja tačno ne znam, ali što najbolji znam. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة